Dobrodošli, Evropska unija, policija Kosova nadležna za istragu terorističkog napada. Ministrica Grvala pozvala Evropsku uniju da zamrzne status kandidata Srbiji. Oktobar, mjesec borbe protiv raka dojke. Poštovani gledatelji, pratite vijesti informativnu emisiju na bosanskom jeziku javnog servisa Radio Televizije Kosova. Evropska unija očekuje saradnju Srbije u procesu istrage napada koji se desio 24. septembra na sjeveru Kosova, a mandat za ovu istragu ima policija Kosova. Potvrdio je glasnogovornik Evropske unije Petar Stano, ponavljajući spremnost Evropske unije da razmotri mjere protiv Srbije, dodajući da ako države članice odluče da imaju dovoljno činjenica, one će reagirati u trenutku kada one izaberu. Moramo da vidimo konačan rezultat istrage, pravilne temeljne istrage, razjašnjenja svih konteksta, svih okolnosti oko terorističkog napada i povezanih događaja. I očekujemo punu i bezuslovnu saradnju Srbije u tom pogledu, poručio je briselski glasnogovornik, ponavljajući spremnost Evropske unije da uvede moguće mjere protiv Srbije u slučaju da se potvrdi povezano sa napadima na sjeveru Kosova, te ako države članice odluče da imaju dovoljno informacija, dovoljno činjenica, one će reagovati u trenutku kada one izaberu, naveo je Stano. Pripadnike policije Kosova napala je 24. septembra naoružana grupa Srba u selu Banjska u opštini Zvečan, kada je ubijen policijski službenik Afrim Bunjaku. Srpski napadači su se nakon zasjede sakrili u manastiru u selu, odakle su nastavili obračun sa policijom. Trojica njih su ubijena. Evropska unija je ocijenila da se radi o terorističkom aktu. Ministrica vanjskih poslova Kosova Donika Grvala-Švarc izjavila je za njemački Deutschlandfunk da ako međunarodna zajednica bude tolerisala predsjednika Srbije Aleksandra Vučića i bude imala isti pristup njemu, da može doći do rata. Ovo nije prvi put da predsjednik Srbije Aleksandar Vučić prijeti susjednoj zemlji ratom. On tačno zna kako da se nosi sa Zapadom i njegovim greškama, navela je Grvala i dodala da Vučić želi da izvrši pritisak na vladu Kosova da se pregovara o teritorijama. Predsjednik Srbije prije 8 dana pokazao šta mu je plan, a plan mu je da zauzme dio Kosova. To se neće desiti. Ovaj pokušaj je propao i kao rezultat toga je poginuo jedan naš policajac. A teroristička grupa je bila spremna da izvrši napad sa 400 ljudi i na sreću to je propalo. Ne znamo kakav je njihov plan za budućnost, rekla je Grvala. Zastupnica PDK i šefica Parlamentarne komisije za nadzor obaveštajne agencije Kosova Ganimete Musliju izjavila da je bezbednosna situacija na sjeveru Krka i obavijestila vladu da kod mjesta izbor Srbija gradi vojnu bazu. Musliju, koja je šef Parlamentarne komisije za nadzor obavještajne agencije Kosova, izjavila da je AKI primijetila pojačano prisustvo srpske vojske u blizini granice sa Kosovom. Želim sa potpunim uvjerenjem da istaknem da je AKI zajedno sa policijom obavila svoju dužnost savršeno i na vrijeme. Kao što znate, Srbija je imala teritorijalne pretenzije i ima ih još, a nešto novo što smo dobili od AKI-a je pojačano prisustvo srpske vojske na granici. U blizini izvora se gradi vojna baza, rekla je zastupnica PDK nakon sastanka ove komisije. Premijer Kosova Albin Kurti objavio je da na osnovu dokumenata koje je zaplijenila policija Kosova tokom terorističkog napada na sjeveru Kosova bio dio većeg plana. Inače, na današnjoj sjednici konferenciji za medije Srbijanskog vojnog vrha u Beogradu na čelu sa ministrom odbrane te zemlje pokušano je da se opovrgne navod ministra unutrašnjih poslova Republike Kosova sveće i to prijetnjom srbijanskog ministra unutrašnjih poslova Miloša Vučevića, koji je zaprijetio da ako bi Vučić naredio, vojska bi ušla na Kosovo. Na temelju dokumentacije koju je oduzela policija Kosova, potvrđeno je da je teroristički napad bio dio većeg plana za aneksiju sjevera Kosova putem koordiniranog napada na 37 različitih položaja. Uslijedilo bi uspostavljanje koridora prema Srbiji kako bi se omogućila opskrba oružjem i trupama, napisao je na Twitteru premijer Kurti. Ministar unutrašnjih poslova Dželjal Svečlja izjavio je da je Kosovo prikupilo dokaze koji dokazuju da je Srbija pokušala da pripoji sjever Kosova i da su se napadači dugo pripremali u vojnim bazama u Srbiji. Srbija je više puta pokušavala da kaže da nema veze sa ovim napadom, ali činjenice koje će biti objavljene dokazuju da su pripreme, obuka i vježbe ove grupe izvođene u vojnoj bazi za obuku kod Jagodine, kao i na Kopaoniku. Ove fotografije su sa dronova terorističke grupe koje smo mi zaplijenili, rekao je Svečlja, te kazao da su napadači planirali da otvore dugi podzemni kanal od Banjske do Srbije za snabdjevanje iz srpske države.
dok čelnik Alijanse za budućnost Kosova Ramuš Haradinaj zatražio je međunarodnu istragu o napadima srpskih grupa na sjeveru kako bi se razjasnili scenariji za destabilizaciju. Haradinaj je na Facebooku napisao da svi umješani u ove terorističke napade treba da budu izvedeni pred lice pravde, dodajući da činjenice koje se objavljuju dokazuju duboku umješanost Srbije. Haradinaj je istakao da Srbija ne može da izbjegne odgovornost za ovaj napad, te je naveo da je mir na Kosovu i na Balkanu uspostavljen sa mnogo tragedije i bola. A prema njegovim riječima, nećemo dozvoliti da ga bilo ko ugrozi. Kao Kosovo snažno podržavamo politička prava svih zajednica, uključujući i Srpsku, na osnovu Ustava zakona Kosova i francusko-njemačkog plana koji podržava Amerika. Činjenice koje svakodnevno izlaze na vidjelo svjedoče o dubokoj umješanosti Srbije u organiziranje terorističkih akata na sjeveru, a država Srbija ne može da izbjegne odgovornost, te je stoga potrebna međunarodna istraga kako bi se razjasnili scenariji destabilizacije ne samo Kosova već i Balkana i priveli pravdi sve koji su bili umješani u ove terorističke napade, rekao je bivši premijer Haradinaj. Albanski premijer Edi Rama, koji boravi u službenom posjetu Zagrebu na konferenciji u Banskim dvorima, rekao je da je agresija paravojnih snaga jednako zabrinjavajuća kao reakcija Beograda. Rama i hrvatski premijer Andrej Plenković snažno su osudili nasilje srpskih paravojnih postrojbi na sjeveru Kosova i to što ih Beograd pretvara u junake, zatražujući zbog toga mjere Evropske unije i Zapada protiv Srbije. Premijer Plenković je naglasio da ti potezi ne mogu ostati bez odgovora, te da odluka Beograda o danu žalosti gotovo da podrazumijeva identifikaciju s onim što se dogodilo, naglasivši da će uslijediti istraga kako bi se u potpunosti utvrdilo što se dogodilo, nakon čega će posebni izaslanik Evropske unije za dijalog donijeti prijedloge i mjere. Ministarstvo administracije i lokalne samouprave organiziralo je zajednički sastanak sa premijerom Albinom Kurtijem, resornim ministarstvima i gradonačelnicima opština. Biće kapitalnih investicija resornih ministarstava što uključuje izgradnju puteva, autoputeva, škola, zelenih površina i druge investicije, saopštio je premijer Kurti. On je na sastanku sa gradonačelnicima opština istakao kako će investirati u svim opštinama bez razlike. Odobrili smo neophodnu zakonsku regulativu da opštine izvještavaju na osnovu učinka, a ne preferencija, te ako budu ispoštovani rokovi, spremni smo da im pomognemo zajedno sa ministarstvima, rekao je premijer. Zahvalio se opštinama na iskazanoj solidarnosti tokom dešavanja na sjeveru. Agim Aliju, gradonačelnik Ferizaja, rekao je da zakon o porezu na imovinu pokazuje primjer nesaradnje između opština i centralnog nivoa, jer su, kako je naveo, opštine bile osporene izmjenama zakona, te je zatražio da se izdvoji dodatni budžet za izvršavanje opštinskih obaveza. Nosioci pasoša Kosova od 1. januara 2024. moći će da putuju u šengensku zonu bez viza za kratkoročne boravke, saopštila je Njemačka ambasada u Prištini. Kako je saopšteno na sajtu ambasade Njemačke, putovanja bez vize biće moguća za kraći boravak, uglavnom turistički u svrhu posjete prijatelja ili porodice, prisustva kulturnim ili sportskim događajima, poslovnim sastancima, za liječenje kao kratkoročne obrazovne programe, kao što su seminari, konferencije, radionice, ljetne škole i slične aktivnosti. Bez vize je omogućen boravak u šengenskoj zoni u trajanju od 90 dana, u bilo kom periodu od 180 dana. Počeo je oktobar, mjesec podizanja svijesti o raku dojke. Premijer Albin Kurti je ponudio podršku vlade o obezbjeđivanju pristupa zdravstvenim uslugama, pri čemu istakao da je rano otkrivanje raka preduslov za spašavanje života ljudi. Na Kosovu posljednjih 9 mjeseci 332 žene su oboljele od raka dojke. Odnosno, oboljela je svaka osma žena, saopštio je premijer Kurti. Povodom pokretanja kampanje podizanja svijesti pod motom Rano otkrivanje spašava živote. Povodom mjeseca borbe protiv raka dojke, premijer je ukazao na potrebu što većeg broja pregleda kako bi se ova pošast otkrila u što ranijoj fazi, te je pozvao sve žene i djevojčice na redovne preglede u cilju prevencije. Vlada djeluje na stvaranje uslova za liječenje bolesti, čime u prilog ide i povećanje budžeta za lijekove. Zajedno smo u ovoj borbi s obzirom na to da svaki sedmi smrtni slučaj dolazi od raka dojke.
U ovoj borbi za život Ministarstvo zdravlja radi na proširenju hemoterapije i po regionalnim bolnicama, dodao je Kurti. Ministar trgovine BiH Amir Hasićević, nakon što je donesena odluka o mjerama neposredne kontrole cijena na području federacije i utvrđivanju visine marži, a kojom je proširena lista osnovnih životnih namirnica i pojedinih proizvoda, istaknuto je da je na dosadašnjim 9 dodano još 6 artikala. Proširili smo odluku o kontroli marži za osnovne životne namirnice i pojedine proizvode, tako što smo isto proširili sa postojeći 9 artikala na 15, znači dodali smo još 6 artikala. Ovdje se vodilo računa da utičemo, znači, na cijene, odnosno da probamo na ovaj način zaustaviti rast cijena osnovnih životnih namirnica koji su, jel, i najbitnije za najosjetljivije socijalne kategorije. Ono što radimo u nastavku, nastavljamo, znači, dijalog sa trgovcima, sa potrošačima, sa sindikatom i idemo dalje. Naredna ideja koju provodimo, odnosno naredni projekat koji provodimo je da se ova odluka proširi na 34 artikla koji smo preliminarno dogovorili, a predstoji nam da sa zainteresovanim stranama usaglasimo način provedbe, način kontrole i tu bi se radilo o tome da bi proveli akciju zaključavamo cijene. Visoki predstavnik Evropske unije za vanjsku politiku i sigurnost Josep Borrell je objavio da se svi ministri vanjskih poslova Unije prvi put sastaju izvan njenih granica u glavnom gradu Ukrajine, Kijevu. Sazivamo historijski sastanak ministara vanjskih poslova Evropske unije ovdje u Ukrajini, zemlji kandidatu i budućoj članici Evropske unije. Ovdje smo da izrazimo našu solidarnost i podršku ukrajinskom narodu, rekao je Borrell u izjavi na društvenim mrežama. Ukrajinski ministar vanjskih poslova Dmitro Kuleba rekao je kako mu je drago pozdraviti ministre vanjskih poslova Evropske unije na historijskom sastanku u Ukrajini. Prvi put u historiji izvan sadašnjih granica Evropske unije, ali unutar svojih budućih granica, zahvalan sam Evropskoj uniji i visokom predstavniku Borrellu za nepokolebljivu podršku Evropske unije u Ukrajini, poručio je Kuleba. Na Kosovu sutra toplo i sunčano uz temperature od minimalnih 7 do maksimalnih 22 stupnja Celzijusa prema podacima Hidrometeorološkog instituta Kosova. Poštovani gledatelji, bile su ovo vijesti informativna emisija na bosanskom jeziku javnog servisa Radio Televizije Kosova. Ugodan ostatak dana uz program naše televizije.